Vlahovića ovde za Mihajlovića. Stevanović I Vlahović čekaju centar šut na drugu stativu. Vlahović I evo ga. Evo pogotka. Partizan 1, Radnik Surdulica 2. Video je Tomić vrlo brzo šta treba crno-belim u nastavku. Jedan špic kao što je Vlahović. Jedan, dva u 54. minutu. Gledamo još jednom. Na drugu stativu sjajna lopta Mihajlovića. Ovo je deveti gol Partizana ovog proleća, a ako ja vodim dobru evidenciju, sedmi za koji je asistirao Mihajlović.